Vrijeme je za prvi dnevnik, ja sam Amela Pokvić, a ovo su vijesti dana. Uoči današnjeg zasjedanja HDZ-a BiH istraživali smo kako bi mogao izgledati vladajući mozaik na nivou Bosni i Hercegovine. Više od 100 svjetskih lidera na konferenciji UN-a o klimatskim promjenama u Egiptu. Ukrajina se suočava sa energetskom krizom, trenutni manjak u opskrbi električnom energijom 32%. Univerzitet u Banjoj Luci obilježava 47 godina od osnivanja. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine od raspisivanja općih izbora 2022. godine prema nadležnim tužilaštvima uputila je 44 prijave zbog osnovane sumnje da je počinjeno krivično djelo. Informacije je CIK BiH uglavnom primao od građana, a odnosile su se na zloupotrebe registracije birača izvan BiH i glasanje putem pošte za glasanje putem mobilnog tima za navodnu kupovinu glasova i sve te informacije su putem prijava dostavljanje nadležnim tužilaštvima. Za biračke odbore i općinske ili gradske izborne komisije za koje se utvrdi odgovornost, kako navode iz CIK-a, pokrenut će prekršajne postupke, izreći novčane kazne članovima za koje se utvrdi lična odgovornost i zabraniti im rad u organima za provođenje izbora na period od 4 godine. Za one slučajeve za koje se u postupku pojavi sumnja u počinjenje krivičnog djela u vezi s izbornim procesom, bit će podnesena prijava nadležnom tužilaštvu, ističu iz CIK-a. U Mostaru je u toku sjednica predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, a nakon završetka počet će i sjednica predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović za ovu sedmicu je najavio i početak procesa pregovora o formiranju vlasti. Slikom ćemo do Mostara, odakle se javlja naš Adnan Demić. U fokusu sjednice predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, koja je započela prije nešto više od sat vremena, je implementacija rezultata općih izbora u Bosni i Hercegovini, a ova tema će dominirati i na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, čiji je početak zakazan u 13 sati. HDZ Bosne i Hercegovine priprema 14. sabor, o čemu će također danas biti govora u Mostaru. Javnost naravno najviše interesuje početak pregovora oko formiranja većina i vlada na tri nivoa, što je predsjednik HDZ-a Dragan Čović bio najavio za kraj prošle, pa ipak prolongirao za ovu sedmicu. Jasno je da su stranke okupljene oko HDZ-a u najboljoj poziciji pred početak pregovora, pa će biti zanimljivo razmišljanje rukovodećih ljudi ove stranke, prije svih naravno Dragana Čovića, oko toga s kim će prvo sjesti za sto i pregovarati. Čović je nedavno istakao kako je neophodno što prije pristupiti formiranju svih nivoa vlasti, ističući da će se pregovori voditi na tragu programa sa jasno naznačenim prioritetima i načelima pri uspostavljanju zakonodavne i izvršne vlasti. Izjave za medije planirane su nešto prije 13 sati, a mi se naravno sa novim informacijama javljamo u narednim emisijama. Toliko za sad. Izvještavao Adnan Demić. Nova vlast na nivou Bosne i Hercegovine neće biti formirana prije marta sljedeće godine, saglasna je većina političkih aktera. Nakon objave konačnih rezultata izbora pokrenuta je stranačka slagalica, ali još nedostaje informacija kako bi na kraju mogao da izgleda vladajući mozaik. Se pokaže čvrstim partnerstvo SNSD-a i HDZ-a BiH, što bi moglo da bude poznato već u ponedjeljak, šanse da Savjet ministara BiH bude formiran bez stranke Milorada Dodika bit će umanjene. Grupa stranaka iz Federacije BiH, okupljena oko podrške članu predsjedništva Denisu Bećiroviću, rado bi sklopila drugačiji dogovor, ali kažu da žele funkcionalnu vlast sa većinom u oba doma državnog parlamenta. Naravno, teorijski i ustavno je moguće napraviti vlast i bez doma naroda, obzirom da Dom naroda ne potvrđuje vijeće ministara, ali tada imamo, pretpostaviti je, nefunkcionalnu vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik tvrdi da je SNSD blizu obezbjeđivanja četvrtog delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Žrtvama u ovoj slagalici bi tako mogle postati opozicione stranke iz Republike Srpske, ali i stranka demokratske akcije. SDA je nama dužnik, jer nas je prevario 14. godine kada je imao neki dogovor o formiranju vlasti, onda je naprasno ušao
sa ovim iz opozicije. Mi nismo nešto ni zagrijani, odmah da kažem, za taj nivo vlasti. Ali smatramo da je logično da oni koji imaju vlast na entitetima treba da participiraju gore. SDA ne gubi nadu. Kažu, oko najjače stranke treba da se okupi probosanski blok i suprotstavi antibosanskoj i antievropskoj politici, prije svih SNSD-a. Sumnjaju u takav kapacitet Osmorke. Onda je potrebno, rekao bi prijeko potrebno, da druge političke stranke probosanske orijentacije koje su zastupljene u Zaštitnom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sa strankom demokratske akcije se napravi jedan jak probosanski blok. Predsjednik PDP-a kaže da opozicioni blok iz Republike Srpske ima dovoljno mandata u predstavničkom domu da bi bio dio vlasti. Ne dopustiti 4 delegata u Domu naroda SNSD-u je ključni preduslov, kaže. To je ključni izazov s kojim se suočava i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina u narednom periodu. Kako i na koji način zaustaviti tu namjeru ponovo Dodika da bude apsolutni vladar, gospodar ove zemlje kroz 4 delegata u Domu naroda koje on nema na osnovu i ovako kontroverznih izbornih rezultata. Na Dodikove tvrdnje da mu fali jedan glas da bi Narodna skupština Republike Srpske izglasala 4 delegata SNSD-u, Borenović kaže da to može da obezbijedi jedino blok stranaka sa bošnjačkim predznakom. Kolegi stranke Demokratske akcije uputio je poziv probosanskim strankama okupljenim oko pokreta za državu u Republici Srpskoj. Kako su naveli, SNSD je na državnom nivou djelovao u koordinaciji sa HDZ-om BiH, koji s druge strane nije dozvoljavao formiranje vlasti u Federaciji BiH, koristeći blokade kao mehanizam ucjene za izmjene Ustava i Izbornog zakona. Ističu, sadašnja situacija se lako i jednostavno može preokrenuti u njihovu korist. Udruženi u odbrani interesa Bosne i Hercegovine napravimo široku programsku koaliciju koja će stabilizirati situaciju, navodi između ostalog SDA u objavljenom pozivu. Više od 100 svjetskih lidera sastaje se danas u egipatskom odmaralištu Sharm el-Sheikhu na samitu o klimatskim promjenama. Naučnici naglašavaju da su klimatske promjene najveći izazov sa kojim se planeta Zemlja suočava, ali analitičari ne očekuju velike rezultate od samita. Ujedinjene nacije navele su da je porast nivoa mora u protekloj deceniji bio dvostruko veći nego 90-ih, a od januara 2020. povećan je više od toga. Posljednjih 8 godina bile su najtoplije do sada. U poplavama u Pakistanu poginulo je više od 1700 ljudi, raseljeno je 7,9 miliona, ostavljajući tako trećinu zemlje pod vodom. Četverogodišnja suša u istočnoj Africi pogodila je više od 18 miliona gladnih, a toplotni talasi pogodili su Evropu i Kinu. Izgubili smo živote, usjeve, izgubili nadu. Ne postoji način na koji neko može tvrditi da nema gubitka i štete. Svijet se mora udružiti da podrži zemlje u razvoju i ugrožene zajednice. I na COP27 radujem se pokretanju inicijative kako bi se osiguralo da svaka osoba na zemlji bude zaštićena sistemom ranog upozorenja u roku od 5 godina. Predsjedavajuća zemlja ovogodišnjeg samita Egipat saopštila je da će cilj biti da se učini iskorak ka konkretnoj akciji. Koliko još poziva za buđenje u svijetu? Da li je to svjetskim liderima zapravo potrebno? Jedan od problema koji će se naći na dnevnom redu je problem gubitka štete. Riječ je o pomoći zemljama koje najteže osjećaju klimatsku krizu, kao i ispunjenje obećanja da će bogate države iz svojih klimatskih fondova izdvajati godišnje 100 milijardi dolara. Došlo je vrijeme da se sa pregovora i obaveza pređe u fazu kada implementacija postaje prioritet koju prati neophodnost susreta i ubrzanja implementacije onoga što smo dogovorili u okviru okvirne konvencije o klimatskim promjenama i što je pojačano u Parizu, sporazum i sopstveni program rada. Ima onih koji dalje odbijaju da djeluju, osim ako drugi nešto ne učine. Neće im biti dozvoljeno da usporavaju kolektivni proces. Ne dozvolimo da pozicioniranje blokira napredak. Svi mi moramo da uradimo sve što smo u mogućnosti i to imamo priliku u naredne 2 sedmice. Većina lidera svijeta sastaće se u Egiptu, a potom će lideri 20 najbogatijih zemalja otići u Indoneziju, gdje će održati summit G20, na kojem će centralna tema biti rat u Ukrajini. U Ukrajini neizvjesno u protekloj noći eksplozije širom zemlje. Donjeck najpogođeniji, a portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da, iako Rusija ostaje otvorena za razgovore, nije u mogućnosti pregovarati s Kijevom, jer oni odbijaju bilo kakve pregovore. Savjetnik gradonačelnika Mariupolja izvijestio je da su ruske snage započele izgradnju odbrambene linije oko tog grada,
te da Rusi značajno pojačavaju svoje položaje između Mariupolja i sela Stari Krim. U međuvremenu, admiral Charles Richard, lider američkog strateškog zapovjedništva, misli da je na pomolu veliki sukob SAD-a i Kine. Prema njegovom mišljenju, rat u Ukrajini je samo zagrijavanje za duži sukob s Kinom koji prijeti SAD-u. U Ukrajini je eksplozija u protekloj noći, a gradonačelnik Kijeva je pozvao građane na evakuaciju. Ukrajina je u energetskom deficitu, te je bez struje trenutno više od 4 miliona ljudi. Među izbori u Americi su sutra. Analitičari kažu nikad neizvjesniji izbori i nikad napetija situacija u SAD-u. Bira se vlast u Kongresu gdje su snage trenutno podijeljene 50-50. Amerika bira sutra. Više od 39 miliona ljudi već je glasalo na izborima koji će odlučiti o kontroli Kongresa i ključnih guvernera. Izgledi su nejasni u Senatu koji republikanci pokušavaju vratiti. Demokratija je bukvalno na glasačkom listiću. Demokrate drže većinu od 2018. godine. Republikanci bi mogli vratiti dom ako osvoje samo 5 mjesta u desetinama konkurentskih okruga. Američki predsjednik Joe Biden rekao je da bi poraz demokrata na međuizborima imao dalekosežne posljedice, dok su republikanci, uključujući njegovog prethodnika Donalda Trumpa, poručivali da očekuju veliku pobjedu. Vi ste najbolje obrazovani, imate najmanje predrasuda, vi ste najangažovaniji, vi ste najinvolviranija generacija u američkoj istoriji. Vi ste jedan od razloga zašto nikad nisam bio optimističniji u pogledu budućnosti ove zemlje. Gledam Ameriku koja se ponovo afirmiše da predvodi svijet u 21. vijeku. Sutra će biti izabrano svih 435 članova zastupničkog doma, kao i 34 od 100 mjesta u Senatu. Također će se održati izbori za 36 državnih i 3 teritorijalna guvernera, te na brojnim drugim državnim i lokalnim izborima. Nestranački prognozeri izbora i ankete pokazuju da su republikanci veliki favoriti za osvajanje kontrole u zastupničkom domu, dok je Senat neizvjestan. U međuvremenu, Donald Trump se priprema početi treću utrku za Bijelu kuću. Da bi naša zemlja bila uspješna, sigurna i slavna, vjerovatno ću to morati učiniti ponovo, ali pratite situaciju. Nakon protesta u Kosovskoj Mitrovici, premijer Kosova Albin Kurti poručuje da pokušaj Srbije da destabilizira situaciju na Kosovu neće uspjeti. Kurti tvrdi da će pokušaj srpskih vlasti biti neuspješan jer, kako kaže, Kosovo je jaka demokratija. S druge strane, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se nada da će Sjedinjene Američke Države odlučiti da KFOR i EULEX obavljaju policijske poslove na sjeveru Kosova nakon odluke Srba da napuste institucije. Sjedinjene Američke Države smatraju da Kosovo i Srbija treba da pokažu da su spremni da pronađu rješenja na konstruktivan način i da ispune obaveze iz Brisela tražeći od kosovskih vlasti i da poštuju svoje obaveze bez odlaganja, uključujući i formiranje zajednice srpskih općina. Reagirao je i šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell, koji je ocijenio da ova dešavanja dovode u opasnost godine napornog rada. Evropska unija poziva obje strane da se suzdrže od bilo kakvih jednostranih akcija koje bi mogle dovesti do daljih tenzija. Vrše raznorazni teror. Uprava autoceste Federacije BiH donijela je odluku o smanjenju cijena putarine na autoputu za 10% za kamione sa ili bez prikolice sa 4 ili više osovina, tegljače sa poluprikolicom, autobuse sa ili bez prikolice sa 4 ili više osovina, kombi i vozila sa prikolicom ili karavanom sa ukupno 4 ili više osovina, vozila najveće dozvoljene mase više od 3500 kg, vozila registrirana više od 9 sjedišta. Niža cijena putarina će se primjenjivati od danas. Univerzitet u Banjoj Luci danas obilježava 47 godina od osnivanja. Tim povodom u Banja Luci sa početkom u 12 sati bit će održana svečana akademija na kojoj će rektor ove visokoškolske ustanove uručiti povelje i plakete zaslužnim pojedincima. Planirana je također promocija 84 doktora nauka. Univerzitet u Banjoj Luci osnovan je 1975. godine i tada je u njegov sastav ušlo 5 fakulteta i 3 više škole. Do kraja ove godine, a u okviru manifestacija povodom godišnjice Univerziteta u Banjoj Luci, planirano je da više fakulteta obilježi godišnjice rada, promovira diplomce prvog i drugog ciklusa studija te organizira naučne konferencije i skupove. Uspješna poslovna priča dolazi nam iz Tešnja. Uz želju i volju da izgradi bolju budućnost u našoj zemlji,
Tri mladića osnovali su i vode uspješnu tvrtku za izgradnju CNC mašina. Jedinstvenu u našoj zemlji. Čitav proces od izrade do programiranja radi sami, a sve skladno potrebama kupaca. Gdje drugi vide probleme, vidimo priliku. Upravo s ovom idejom su Medin Harun i Muhamed u svojim 20. godinama u Tešnju pokrenuli sopstvenu kompaniju MHM Robotics, koja se bavi izradom namjenskih CNC mašina za tekstilnu, drvnu i metalnu industriju. Mi se bavimo i proizvodnjom konstrukcija za naše mašine i na kraju krajeva programiranjem softvera i čitavog rješenja za kupca. To sve radite samo vas trojica? Samo nas trojica. Ja radim mehanički dio te mašine. Onda u konsultaciji sa kolegom radimo elektronske komponente i usavršavamo to sve. Dok naš treći kolega naravno vodi računa o financijama. Pravno firma postoji tek 2 mjeseca, ali sama ideja već 2 godine. Počeli su iz garaže, istraživali tržište, radili i učili. Sada sklapaju poslove i sa firmama iz regiona. Ipak, zahvalnost duguju lokalnim privrednicima koji su im na početku ustupili svoje resurse dok su učili zanat i, kako kažu, stvarali ime. Jer sada konkurentnost na tržištu zavisi isključivo od stepena tehnološke razvijenosti. Automatizacija procesa nudi niz benefita koje mi indirektno dajemo našim kupcima, a to je povećanje kapaciteta, produktivnosti, efikasnosti, a pored toga i povećanje kvaliteta i smanjenje rizika od nedostatka radne snage. To svemu se mora razmišljati jer to je ipak proizvodnja nečega za nekog krajnjeg kupca, gdje mi dajemo garanciju godinu dana, 2 godine dana na sve dijelove, gdje mi moramo i servisirati te mašine, gdje mi moramo na kraju krajeva stajati kao tim. Iako se Medin usavršava u zapadnim zemljama, odlučio je ostati ovdje, u Tešnju, jer posla u njihovoj branši ima. Ističe, ako ga nema, stvorite ga sami. Često spominjem jednu anegdotu, ako je nama hladno u našoj kući, mi se možemo otići privremeno ugrijati u komšinu kuću, ali nas kad ta čeka sudbina da se opet vratimo u hladno. Naš cilj je bio da pravimo toplu kuću, da poboljšavamo uvjete, dakle, naše proizvodnje, našeg tržišta u tom tehnološkom smislu. Čovjek se sve više opterećuje tim mislima kako će dalje, šta će dalje, tako da mislim što ranije se počne razmišljati o budućnosti, bolje će biti. Već sada ističu imaju pune ruke posla. Uloženu su davno vratili tako da će kapacitete sigurno širiti. Cilj im je zapošljavanje mladih, stručnih, ali kako ističu, poduzetnih i kreativnih ljudi, kako bi zajedno gradili i sebe, ali i svjetliju budućnost u našoj zemlji. Danas je počela vakcinacija protiv gripe u kantonu Sarajevo. Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo i Zavod zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo osigurali su oko 7.000 besplatnih doza vakcina protiv sezonske gripe. Vakcine su distribuirane u domove zdravlja kantona Sarajevo. Preporučena je vakcinacija rizičnih grupa, među kojima su penzioneri, osobe starije od 65 godina, hronični bolesnici i imunokompromitirane osobe. Vakcine će naravno biti raspoređene po punktovima u svim domovima zdravlja, dakle javna ustanova Dom zdravlja i njeni punktovi, njene glavne zgrade, gdje će se vakcinisati naše stanovništvo. Da li će biti dovoljno? Mi pretpostavljamo da će biti dovoljno, ali to sve zavisi od stanovnika, da li su raspoloženi za vakcinaciju ili ne. Činjenica da nam je zadnjih godina ostajalo vakcina neutrošenih i da su one bile morale biti uništene u farmaceutskom otpadu. Jedan od najznačajnijih časopisa u Velikoj Britaniji, Wanderlust, nominovao je Bosnu i Hercegovinu za najpoželjniju destinaciju u Europi. Wanderlust u saradnji s World Travel Market London, najvećim svjetskim sajmom turizma, sutra 21. dodjeljuje prvi put godišnje nagrade za turizam. Nagrade se dodjeljuju na osnovu online glasanja na njihovoj web stranici. Bosna i Hercegovina je nominirana u kategoriji najpoželjnija država u Europi, a u kategoriji najpoželjniji grad u Europi nominiran je Mostar. I toliko u prvom dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.